الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Draga braćo, večeras sam htio nakratko da prekinem sa komentarom hadisa u kome se spominju desetorica ashaba kojima je za njihovog života obećan džennet iz razloga da bi progovorio po ko zna koji put o namazu, o tom direktnom razgovoru sa Allahom Dželešanom. Naime, evo vidite, Ramazan je na izmaku. Sve mu dođe kraj. Već juče smo se opominjali da ne propuštamo taj Ramazan, da ne propuštamo ibadet u tom Ramazanu, a već danas polako možemo reći Esselamu alaikum tom Ramazanu i postu. Kažem, hoću da večeras ponovo progovorim malo o namazu zbog izuzetne važnosti i zbog izuzetnih specifika namaza. Prije svega, to je jedan stup islama bez kojega nema vjere. Kaže Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Resul emril islam, glava svih važnih stvari, svega što je bitno, jeste islam. Ve amuduhu sala, a stup toga islama je namaz. Ve zirvetu senamihil džihadu fi sabilillah, a najvrednije u tom islamu ili jedan vrhunac tog islama jeste džihad na Božijem putu, odnosno borba na Božijem putu. Taj namaz je prvo od obaveza i dužnosti koje je Allah Dželešanuhu propisao. Dakle, prvi od obaveza, od farzova, od vađiba koje je Allah Dželešanuhu propisao ibadetskom smislu, pa čak nije taj namaz propisao šaljući Meleka Džibrila da to uradi, nego je u direktnom razgovoru sa Božim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem naredio mu na mi'rađu, u noći Isra'a i mi'rađa, naredio mu taj namaz. Pa se kaže u hadisu, furibat as-salatu ala nabiji sallallahu alaihi wa sallama lejlete esra bihi hamsin. Kaže, propisan je namaz Božijem poslaniku sallallahu alaihi wa sallam u noći Isra da bude 50 namaza. Summa naqasat hatta ju'ilat khamsan. A zatim je Allah Želešanu mu dozvolio da od tih 50 bude samo 5. Summe nudje ja Muhammed, a zatim je nebeski telal objavio Božijem poslaniku sallahu alaihi wa sallam, innehu la yubaddalu l'qavlu ladeje, wa inne leke bihadi l'hamse hamsin. Kaže, neće biti promijenjen govor kod Allaha Želešanu. Za ovih 5 namaza koji su farz, koji su obaveza, imat ćeš vrijednost 50. Dakle, ostaje kao da je propisao 50 namaza na ummet Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem za onoga ko obavlja ti 5 obaveznih farzova. Taj namaz, ako gledamo na dalje specifike, će biti prvo zašto će čovjek biti pitan i polagat će prvo račun za taj namaz, kao nekakav prijemni, pa ako položi taj prijemni ili položi taj ispit za namaz, moći će ići dalje pa polagati račune, a ako ne položi, propada mu sve ostalo. Kaže su hadisu, Evvalu ma yuhasabu alaihi l'abdu jevme l'qiyamati s-salah. Prvo zašto će rob Boži biti pitan na sudnjem danu jeste namaz. Fa in salahat salaha sairu amali. Ako bude u redu, taj namaz biće i druga djela.
وَإِنْ فَسَدَتْ فَسَدَ سَائِرُ عَمَلِهِ. A ako ne bude u redu, onda neće biti u redu ni druga djela. Za taj namaz možemo reći da je zadnji vasijet Božeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jer je on izdišući i dišući one zadnje udisaje oporučio namaz i nije ga zaboravio. Eto, u tome teškom momentu kada se rastavlja sa dunjalukom, pa ga je oporučio rekavši as-salah, as-salah, wa ma malakat aymanukum, namaz, namaz, pazite na namaz, čuvajte namaz i pazite oni koji su pod vašom vlašću, odnosno roblje, pazite, nemojte ih mučiti, nemojte od njih, nemojte ih ezijetiti i tako dalje. Dakle, Boži poslanik, ispuštajući dušu, seleći sa ovoga dunjaluka, nije zaboravio da preporuči i ostavi vasijet namaza svome ummetu. To je i zadnje što se gubi od vjere, draga braćo i drage sestre. Dakle, sve prije namaza može od vjere propasti. Ako propadne i namaz, znači da više nema nikako vjere pri čovjeku. Znači, džaba on može tvrditi i busati se u prsa i vikati ja sam musliman i ja imam dobro srce i ovo i ono. Ne, ne, on nije musliman. Znači, to je zadnja karika koja ga veže sa islamom. Ako nema namaza, nema vjere. Džaba je. Nema vjere. Kaže Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Latanqudanna ural islamu urvatan urva." Propadat će, kaže, karike islama dio po dio. فَكُلَّمَا انْتَقَضَتْ عُرْوَةٌ تَشَبَّثَ النَّاسُ بِالَّتِي تَلِيهَا. Kad god propadne jedna karika od islama, ljudi će se hvatati za drugu tako do momenta dok ne izgube i to. فَأُولَهُنَّ نَقْضًا الْحُكْمُ. Prvo što će od vjere propasti jeste islamska vlast. وَأَخِرُهُنَّ الصَّلَاةُ. A zadnje od vjere će propasti namaz. Dakle, kada propadne namaz, draga braćo i drage sestre, od vjere nema više ništa. Ako bismo išli jednim obrnutim redom, ako hoćemo sprovoditi islamsku praksu koja je izgubljena, onda trebalo bi najprije započeti sa namazom, pošto je to zadnje što ostaje od vjere. A dakle, onda može biti i prvim nečim što te vezuje ponovo sa vjerom, što te vraća u vjeru. Dakle, prvo namaz, dakle, odatle treba početi. I mora namaz kao obaveza, kao farz, kao vađib, da bude u praksi svakog mu'mina i vjernika i da započinje sa tom praksom da bi mogao ići dalje u izgradnju imana, jačati svoj iman, sprovodeći poslije i ostale islamske šarte u praksu. Dakle, htio sam večeras da se podsjetimo malo na taj namaz. Namaz kao strogu obavezu, dužnost, farz, vađib, onaj ko ostavi, dakle, gubi vjeru, nema vjere. I to se razumije iz mnogobrojnih hadisa koje je Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao. Zato nema učenjaka u islamu koji nisu rekli da onaj ko zaniječe namaz pa ga ostavi i neće da ga obavlja, nema ni jedan od islamskih učenjaka da je rekao da takav ostaje muslimanom. A onaj ko ostavlja namaz iz nehata, lijen i slično, također i za njega mnogobrojni ili većina islamskih učenjaka tvrdi i kaže da je također nevjernik. Dakle, i takav nije u islamskom ummetu. On je van islamskog ummeta, van granica islamskog ummeta. I onda navode hadise koji na to upućuju. Riječi Božeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem koje su vjerodostojne. Između ostalog,
Rekao je Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Bejna ar-ređuli wa bejna al-kufri terku salah." Vjerodostojan hadis koga Muslim prenosi: između čovjeka i nevjerstva je ostaviti namaz. U drugom hadisu se kaže: "El ahdu alladhi bejnena wa bejnahum as-salah, faman tarakaha faqad kafar." Ugovor između nas i njih jeste namaz, pa ko ostavi taj namaz postaje nevjernikom, kafirom, jer on je prekršio taj ugovor. Dakle, kaže se također, i to je vrlo bitno da znamo, da je Božji poslanik spomenuo jednom prilikom namaz, pa je rekao: "Men hafaza alejha kijanat lehu nuran wa burhanan wa najatan yawm al-qiyame." Ko bude čuvao svoj namaz, bit će mu svjetlom, dokazom i spasom na sudnjem danu. "Waman lam yuhafiz alejha lam takun lehu nuran wala burhanan wala najatan." Ako ne bude čuvao svoj namaz, neće imati na sudnjem danu ni svjetla, ni burhana, odnosno dokaza, niti spasa. "Vajjane jevmel qijamatima Karun." Na sudnjem danu bit će sa Karunom. Karun je bio jedan od vezira faraonovi. "Va Firaun" ili će biti sa faraonom. "Va Haman" ili sa Hamanom, trojicom poglavnika kufura i nevjerstva. "Va Ubej bin Halef" i sa Ubej ibn Halefom. Dakle, neće biti sa muslimanima i neće biti u džennetu, nego će biti sa njima u džehennemu. Objašnjavaju šta to znači da bude namaz svjetlom, dokazom i spasom na sudnjem danu. Pa jedan od islamskih učenjaka kaže: "Tarikul muhafazati ala salati imma en yushgilahu maluhu ev mulkuhu ev rijasetuhu ev tijaretu." Kaže Ibnul Qayyim, kaže: "Onaj koji ostavlja namaz, od namaza ga, kaže, sprečava ili njegovi metak, ili vlast, ili nekakav rijaset, ili njegova trgovina." Pa kaže: "Femen šegalehu anha maluhu fehuve ma karun." Kaže: "Koga spreči od namaza njegovi metak, kaže, on će biti sa Karunom." A znamo za Karuna da je bio jedan od najbogatijih ljudi, da trebalo je, ne znam, petorica ljudi da nosaju ključeve od njegovih riznica, zlata i ostalog imetka. Pa kaže: "Onaj koga spreči metak od namaza, bit će sa Karunom na sudnjem danu, bit će u njegovoj kategoriji ljudi." "Vomen šagalehu anha mulkuhu fehuve ma fir'aun." A kaže: "Onoga koga spreči od namaza vlast, bude zauzet vlašću, kaže, on će biti sa faraonom, u kategoriji faraona." "Vomen šagalehu anha rijasetuhu velizaretuhu fehuve ma haman." A onoga koga spreči to što je ministar nekakav, što je vezir i tako dalje, dakle, isto vid vlasti, on će biti sa Hamanom, koji je također bio vezir i ministar faraonom. "Vomen šagalehu anha tijaretu fehuve ma Ubej ibn Halef." A onoga koga spriječi njegova trgovina, dakle, opet taj dunjaluk na sudnjem danu bit će sa Ubej bin Halefom. A to je bio jedan kjafir u vrijeme Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji je mučio Bilala Habešiju, pa mu je Bilal Habešija u jednoj bici vratio to, našavši ga i ubivši ga u toj bici. Prenosi se da ashabi nisu gotovo ni u jednom drugom grijehu vidjeli da je kufur i nevjerstvo osim namaza. Dakle, svi teški grijesi na stranu, ali kaže, ako namaz ostaviš, to je nešto sa čime odlaziš u kufur i nevjerstvo. Pa se kaže: "Kjana ashabu Muhammedin sallallahu alaihi wa sallam la jarevne še'en minel e'mali terkuhu kufrun gajru salah." Kaže: "Ashabi Božeg poslanika sallallahu alaihi wa sallam nisu vidjeli ništa od poslova koje bi ostavili da će upasti u kufur osim namaza." Dakle, ako bi ostavili namaz, smatrali su da time upadaju u kufur i nevjerstvo. I da ne dužim, draga braćo, htio sam večeras da spomenem ovo, a to spominjem često,
Iz jednostavnog razloga što je sutra večer, ako Bog da, inša Allah, 27. noć mjeseca Ramazana, noć kada je najvjerovatnije i noć Lejletul Kadr, noć u kojoj je ibadet vredniji nego da ibadetiš u 1000 drugih mjeseci, odnosno 83 godine da ibadetiš, ako pogodiš noć Kadra, pa u njoj istinski zaibadetiš, isključivo ima Allaha Đelešanuhu, imat ćeš takav vid ibadeta, ili tako će ti se računati ibadet, kao da se 83 godine neprekidno ibadetio. Zato, draga braćo, posjećam na ovaj namaz koji klanjamo ovdje, na teraviju, na kijamu lej, sutra na večer, ta 27. noć, neka bude našim gostom u našim džamijama i neka naši safovi okite mesdžide i džamije, i nemojte to zaboraviti prenijeti ostalima, jer onaj koji upućuje na hajr je isto kao i onaj koji radi. Allah dželešanu je onome koji upućuje na hajr daje nagradu kao i onome koji uzradi taj hajr, s tim što ne uzima od onoga koji radi taj hajr, nego daje obojici. Pa molim Allah dželešanu da nam svima nama da iz svoje hazne, a on to može, on je svemogući i on to hoće, a mi to tražimo od njega. Molimo te, o naš gospodaru, podaj nam iz svoje hazne i uputi nas na pravi put i zadrži nas na tom putu dok ne preselimo sa ovoga ahireta. Amin, ja sa ovoga dunjaluka na ahiret. Amin, ja rabbel alemin. Amin, ja zal dželali velikram.